Teška saobraćajna nesreća dogodila se na autoputu E75 Beograd-Novi Sad u pravcu ka Novom Sadu preko puta benzinske pumpe Petrol, kada je vozač Audija nemačke registracije prešao u suprotnu traku kolovoza i udario u BMW. Od zadobijenih povreda vozač BMW-a preminuo je na licu mesta, a jedno lice lakše je povređeno. Tokom policijskog uviđaja saobraćaj se na ovom delu autoputa odvijao usporeno.